Šajaca, međutim i dalje traje napad Tuzana, tu je Ljuđuraj, jedan divan igrač, veliko pojačanje Tuškog prvoligaša, velike, velike, ogromne ambicije u Tuzima. Evo Iljira Cama, evo ga, Camaj, šansa, izblokirano, šutiro je Jonathan Drešaj. I dobro je intervenisala odmancima su, međutim da vidimo ovdje druga strana, Rijad Pepić, kakav prijem lopte, kako je se samo oslobodio svog čuvara, dobra kombinacija, Drešaj, Jonathan Drešaj, evo šansa, Kristijan Vuljaj, Kristijan Vuljaj. Evo Ađovića, Ađović, dugačka lopta za Drešaj, odlično ovdje umirio loptu, Drešaj. Prenkočević, Prenkočević, divna finta, kako se ovdje oslobodio svog čuvara, ubačena lopta, šansa! Rijad Pepić je tamo bio, pobjege lopta, ali tu je Ljuđuraj, onda Ađović, evo Ađović, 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 ništa! Neće lopta u gol. Lopta naprijed, Iljir Camaj, i to je slobodan udarac, veoma pokretljiv, vidi Cabar, brzo ovo izvedeno prema Rikiju, Riki trči, Riki trči, šta je sada, jedan najsterac, penal, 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 penal! 19. minut fudbalskog dvoboja, 11. rad za Tuzane. Rijade Ivan Mijušković, Ivan Mijušković, Ivan Mijušković, Ivan Mijušković. Gol! Gol! Podsjeća na Viktoriju. Davno nekada smo igrali tu igru, igra na jedan gol, dobar prodor, vidimo sada, i ništa, šutirao je Ađović nakon prodora Drešaja, aplauzi na otvorenoj sceni Bemarikiju Pepiću, dobra kombinacija, Mijušković, pa prolazi, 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 dvojica oko njega, nema ofsajda, Vuljaj, ništa, ali korner još jedan, velika uzbuđenja u Tuzima, na velikim iskušenjima odbrana Rožajac. Evo šansa, Riki, Riki, šansa, ništa, nema gola i dalje, Riki je tu, kombinacija Rikija i Mijušković, ali još jednom brani taj veličanstveni čuvar mreže Ibra Rajičević, opasno i dalje, ali ne, ne, još jedan korner, totalna ofanziva u Tuzima, podrška sa tribina, aplauzi i sada izvanično. Šansa, ništa, 100%-tna šansa. Počević, prilika za centaršut, upućena je lopta, Riki Pepić, Riki, šansa, gol, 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 gol. Vuljaj, Drešaj, Ađović, Ađović, otkriva se Prenkočević, usamljeni Prenkočević, dosta prostora za njega, vrijeme da centrira, ipak se odlučuje za dribling, dao je loptu kratko do Ađovića, Ađović bi mogao šutirati, zona šuta, udarac, ništa, Nikolić do Drešaja, Drešaj, i evo Ivan Knežević, Ivan Knežević, Ađović, Mijušković, dobar potez, Pjetar je tu, Pjetar Ljuđuraj, Pjetar Ljuđuraj, Drešaj, gol, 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 Jonathan Drešaj, 4-1, Jonathan Drešaj, 4-1, goleada, bolji Dečić, potpuno zaslužen trijumf.